U današnjem video radu predstavljam kinesku balističku raketu CHAS-X-13 ili KF-21, varijantu balističke rakete DF-21, koja se lansira sa kineskih strateških bombardera Xi'an H-6N, kopije sovjetskih bombardera Tupolev Tu-16. Kao što Rusija razvija hipersoničnu raketu Kinžal, koja se lansira prvenstveno sa višenamenskih borbenih aviona MiG-31K ili verzije I, nazvane Išim, tako i Kina po sličnom principu unapređuje svoju balističku raketu DF-21 u varijantu KF-21. Naime, Kina će pojačati sposobnosti balističkih raketa koje se lansiraju iz vazduha uz pomoć bombardera H-6N, koji nose balističke rakete CHAS-X-13. 6. aprila ove godine nove fotografije koje je objavio vojni analitičar Vivek Singh na svom nalogu na društvenoj mreži X su ponudile redak uvid u jednu od najnaprednijih sposobnosti za napade na površinske ciljeve koje se trenutno razvijaju u okviru kineskog vojnog arsenala. Fotografije prikazuju kineski strateški bombarder Xi'an H-6N u letu, koji ispod trupa nosi balističku raketu koju je NATO označio kao CHAS-X-13. Smatra se da je ova raketa varijanta balističke rakete srednjeg dometa DF-21, koja se lansira iz vazduha, što predstavlja veliki korak napred u kineskim vazdušnim sposobnostima dugog dometa. Sa tehnološke tačke gledišta, balistička raketa CHAS-X-13 ili KF-21, kako se može nazvati u Kini, je dvostepena balistička raketa na čvrsto gorivo, posebno projektovana za upotrebu sa bombardera na velikim visinama. Sa procenjenim operativnim dometom od približno 3000 km, ovaj sistem daje vazduhoplovstvu Narodne oslobodilačke armije Kine kapacitet da gađa strateške ciljeve daleko izvan neposrednog bojišta. Ova balistička raketa je navodno sposobna da nosi konvencionalnu ili nuklearnu bojevu glavu i potencijalno ima manevarsku bojevu glavu za ponovni ulazak u atmosferu, MARV, što je omogućava da izbjegne savremene sisteme protivraketne odbrane i pogodi pokretne ili utvrđene ciljeve protivnika sa visokom preciznošću. Za razliku od krstarećih rakete koje lete podzvučnim ili niskim supersoničnim brzinama, očekuje se da će CHAS-X-13 dostići hipersonične brzine tokom svoje balističke putanje, verovatno preko 6 maha. Ova brzina, zajedno sa zaravnjenom balističkom putanjom i manevrisanjem na srednjem delu svog leta, ozbiljno ograničava vreme reakcije protivničkog sistema protivvazduhoplovne odbrane. Šta više, ako je opremljen terminalnim sistemima za navođenje kao što su aktivni radari ili infracrveni trgači, raketa bi mogla da posluži kao moćno protivbrodsko oružje, sposobno da gađa nosač aviona i druga pomorska plovila visoke vrednosti, ojačavajući kinesku doktrinu protiv nastupa, odnosno odbijanja područja A2-AD. Šta više, ako je ova raketa opremljena terminalnim sistemima za navođenje kao što su aktivni radari ili infracrveni senzori, onda bi ona mogla da posluži kao moćno protivbrodsko oružje, sposobno da gađa nosače aviona i druga pomorska dobra visoke vrednosti, ojačavajući kinesku doktrinu protiv napada iz vazduha, odnosno odbijanja branjenog područja po sistemu A2-AD. Ova raketa omogućava ovu naprednu mogućnost dejstva bombardera Xi'an H-6N, najmodernije i značajno modifikovane varijante familije bombardera H-6, koja je i sama derivat sovjetskog bombardera Tu-16. Za razliku od ranije varijante H-6K, H-6N ima vučeni odeljak za oružje, odnosno poluvučeni nosač na trupu letelice, koji je posebno projektovan za nošenje prevelikog tereta kao što je CHAS-X-13. Ova strukturna modifikacija omogućava bombarderu da transportuje velike vazduhoplovne balističke rakete bez ugrožavanja aerodinamičke stabilnosti aviona nosača. Bombarder H-6N pokreću dva turboventilatorska motora D30 KP2 koji obezbeđuju procenjenu maksimalnu brzinu od 0,75 maha i borbeni radijus od preko 3500 km bez dopunjavanja goriva u vazduhu. Ono što je najvažnije, bombarder je opremljen uređajem za dopunu goriva u letu,
značajno proširujući njegov operativni domet i omogućujući misije daleko izvan granice lanca ostrva u Južnom Kineskom moru. Njegov paket avionike verovatno uključuje modernizovanu staklenu kabinu, integrisane digitalne sisteme za kontrolu upravljanja vatrom i navigacione uređaje velikog dometa za podršku preciznom gađanju strateških ciljeva. Sa maksimalnim kapacitetom nosivosti većim od 20 tona, bombarder H-6N može da nosi različito oružje za dejstvo. Pored balističkih projektila, tu su i različite krstareće rakete, precizno vođena municija i sistemi za elektronsko ratovanje. Ova svestranost čini bombarder ključnom komponentom kineske nuklearne trijade u razvoju i značajnim sredstvom odvraćanja kako u regionalnim, tako i na strateškim dometima. Kada se kombinuje raketa KF-21 i bombarder H-6N, formira se veoma fleksibilan i borbeno žilav sistem koji predstavlja veliki izazov za protivničke regionalne vazdušne i pomorske snage. Povećan domet i mogućnost preživljavanja bombardera uparenog sa brzinom, dometom i preciznošću rakete KF-21 omogućavaju kineskom vazduhoplovstvu da izvrši preventivne ili uzvratne udare na ojačane, vremenski osetljive ili mobilne ciljeve duboko unutar protivničke teritorije ili na moru. Razvoj ove rakete nije samo tehnološka prekretnica, već i transformativna promena u strateškim vazdušnim snagama za Kinu. Integracija balističke rakete sa vazdušnim lansiranjem, sa platformom za bombardovanje dugog dometa, daje kineskoj narodno-oslobodilačkoj armiji veoma efikasno sredstvo za projekciju moći i strateško odvraćanje, posebno u konfliktnim regionima kao što su Južno Kinesko more, Tajvanski moreus i potencijalno Indijski okean. Strateški ova sposobnost ima dalekosežne implikacije za Sjedinjene Američke Države i njihove saveznike. Balistička raketa sa vazduhoplovnim lansiranjem CHAS X-13 predstavlja direktnu pretnju udarnim grupama američkih nosača aviona koje deluju na Pacifiku sa potencijalom da potkopa ključne elemente američke pomorske superiornosti. Njena hipersonična brzina i potencijalna manevarska sposobnost drastično smanjuju vreme reakcije protivnika, probijajući čak i najnaprednije pomorske raketne odbrambene sisteme. Šta više, korišćenje bombardera H-6N kao platforme za lansiranje ovih raketa znači da se one mogu brzo upotrebiti sa nepredvidivih lokacija, zaobilazeći strateške odbrambene pozicije protivnika i proširujući kineske opcije naknadnog strateškog udara. Raketa CHAS X-13 sa svojom nuklearnom sposobnošću jača kinesko strateško odvraćanje i može poslužiti kao ključna komponenta njene nuklearne trijade u razvoju, menjajući ravnotežu snaga i proračune odvraćanja u Indo-Pacifiku. Ova evolucija kineske sposobnosti za udar dodatno komplikuje operacije američke vojske i projekciju moći njenih oružanih snaga. Pentagon će zato morati da ubrza razvoj i raspoređivanje naprednih raketnih odbrambenih sistema u region Pacifika, unapredi strategiju za disperziju svojih pomorskih snaga i ojača odbranu vojnih objekata na bazi u Guamu, Japanu i potencijalno Australiji. Operativni izgled rakete KF-21 na bombarderu H-6N odražava ključnu promenu u sposobnosti Kine da vodi preciznu borbu na velikim dometima. Sve u svemu to signalizira tranziciju ka fleksibilnijoj, mobilnijoj i nepredvidivoj doktrini upotrebe raketa koja će oblikovati stratešku kalkulaciju Sjedinjenih Američkih Država i njenih saveznika u godinama koje dolaze.